Na kojim crnogorskim putevima ovog jutra ima leda i snijega i imali? O tome koleginica Marija Radović u nastavku sa upravom za saobraćaj. Marija, gdje se nalazite? Tako je, Bojana, pa nalazimo se u Podgorici. Ovdje je kopno, dakle nema snijega. Ovo uključenje se odnosi najviše na one građane sa sjevera Crne Gore. Svi smo onako iz, oni sa sjevera su to uživo vidjeli, mi ostali preko medija. Prava snižna idila tokom ovog vikenda zavladala je dobrim dijelom Crne Gore, pojedinim zapravo južnim dijelovima, dakle od Cetinja pa i do Budve preko Brajića. Bilo je snijega. Kakva je situacija ovog jutra? Jesu li si putevi prohodni, kao što si kazala? Pitamo našeg sagovornika Miodrag Bakrač ispred Uprave za saobraćaj. On je načelnik odseka za održavanje magistralnih i regionalnih puteva, je sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledaocima televizije Vijesti. Vidjeli smo svi, snijega je napadalo onako prilično fino za ovaj, da kažemo, prvi talas, ništa neobično za kraj novembra. Međutim, jesu li svi putevi prohodni i kakva je situacija ovog jutra? Pa, prvo da predstavim Upravu za saobraćaj, to je državni organ koji upravlja gradnjom, rekonstrukcijom i održavanjem puteva, magistralnih i regionalnih puteva, čija je dužina 1935 km. Svi putevi ovoga jutra su prohodni, saobraća se normalno uz naravno upotrebu zimskih pneumatika na svim točkovima. Ako govorimo o tom trenutku kada je snijeg najavljen, dakle znali smo da će za vikend pasti malo eto veća količina snijega do nekih pola metra na Žabljaku, čini mi se. Koliko vaših ekipa je bilo na terenu, koliko je moralo njih intervenisati? Pa za ovaj vikend i ove prethodne dane angažovano je 45 kamiona sa automatskim posipačima i sa noževima. Potrebe za specijalnim mašinama nije bilo da se uključuju, izuzev na planinskom prevoju Kula koji ide od Rožaja prema Peći, koji se nalazi na nadmorskoj visini 1800 metara nadmorske visine. Tu je angažovana specijalna mašina radi proširenja profila puta, čišćenja snijega, tako da je jutro sve uredno i nema problema. Kada je poledica u pitanju, imate li informaciju, ima li negdje većih problema? Pa evo, primjer, jutro se temperatura jutarnja u Pljevljima bila čak do minus 15 stepeni. Radi se jutarnje posipanje, preventivno posipanje sa mješavinom soli i rizle. Zaliha soli imamo dovoljno, oko 12.000 tona zaliha soli i prema tome negdje oko 25.000 metara kubnih rizle. Tako da je sve spremno. Nalazimo se u drugom stepenu popune koji podrazumijeva oko 80% angažovanja svih resursa, a od 1. decembra, kako je planom zimskog održavanja predviđeno, imat ćemo na magistralnim i regionalnim putima oko 70 kamiona, 10 specijalnih mašina i 20 utovarivača. Je li to dovoljno za jednu zimsku sezonu? Pa jeste, to je dovoljno kada su vremenske prilike uobičajene za zimski period, izuzev vanrednih situacija kada smo imali svjedoci 2005. i 2012. godine, kada smo imali ekstremne vremenske prilike, kada smo imali snježni pokrivač u Podgorici čak preko pola metra, tada se vjerojatno će uraditi plan za dodatno angažovanje, dodatne mehanizacije, ali u redovnim vremenskim prilikama mislim da je ovo sasvim dovoljno. Kažete da su svi putevi ovog jutra prohodni, eto i napomenuli smo da je u Pljevljima bilo minus 15 ovog jutra. Koje su dionice najkritičnije? Pa najkritičnije, evo, u prethodnih nekoliko godina pokazalo se da je najkritičniji i prevoj, planinski prevoj Kula koji se nalazi na 1800 metara nadmorske visine, zatim kada su snježne mećave od tunela Ivica prema Žabljaku, kada imamo visočije temperature, veći snježni pokrivač, da imamo pojavu lavina, u kanjonskim dijelovima od Šćepan polja do Plužina, imamo kanjon rijeke Tare, kada imamo snježne lavine, to su te neke dionice koje bi istakao da su za, u tim momentima dosta nezgodne za vozače. Jesu one negdje u neku ruku zapravo i najizazovnije vama za održavanje? Pa jeste. Sada smo imali snježne padavine čak i na ovim prevojima koji idu prema primorskim opštinama od Cetinja prema Budvi, zatim Pašovačko brdo, potom prevoj Sutorman od Virpazara, ovaj regionalni put od Virpazara prema Baru i tu smo imali snijeg čak 10 cm.
ali mislim da je sve dobro završeno. U najavi smo kazali magistralni i regionalni putevi. Šta je sa lokalnim putevima i njihovim održavanjem? Kome da se prosto građani obrate ukoliko imaju i većih problema i ukoliko recimo snjegočistači ne dolaze do njih? Pa kada su u pitanju lokalni i opštinski putevi, njima upravljaju nadležni organi jedinice samouprave ili javnim preduzećima kojima opština, ta lokalna samouprava povjeri taj posao. Jeste li prema južnim oblastima imali većih intervencija? Pa jeste, imali smo nešto malo snijega preko Brajića, međutim zbog nepridržavanja naredbe uprave policije o upotrebi obaveznih zimskih pneumatika na svim točkovima, građani iz Budve su kretali prema Cetinju sa ljetnim pneumaticima, tako da je bilo malo problema, ali mislim da je i uprava policije i oni imaju ograničene kapacitete da ne mogu da svugdje reaguju, da te vozače spriječe da dođu na ovaj dio gdje ima snijega. Znači, upotreba zimskih pneumatika je obavezna od 15. novembra do 1. aprila, tako da molim građane da se pridržavaju, pogotovo koji idu na sjever, da moraju da imaju zimske pneumatike. Hvala najljepše na razgovor. Hvala vam.